Rok za podnošenje poreskih prijava na imovinu za pravna i fizička lica ističe 31. marta, saopšteno je danas iz Odseka za odnose sa javnošću Gradske uprave Valjevo. Građani su po zakonu obavezni da prijave pravo na nepokretnosti kao što su stambene i poslovne zgrade, stanovi, poslovne prostorije, garaže, zemljište, poljoprivredni i drugi privredni objekti, kao i građevinski objekti. Prijave se podnose na šalteru u prizemlju zgrade Gradske uprave, a građani će moći da dobiju besplatne formulare na pultu za informacije i u mesnim kancelarijama. Posle 31. marta Odeljenje za utvrđivanje, naplatu i kontrolu izvornih prihoda započeće kontrolu stanja na terenu i podnosit će prekršajne prijave protiv pravnih i fizičkih lica koja nisu podnela poresku prijavu na nepokretnosti. Kazna za fizičko lice koje ne prijavi porez na nepokretnosti iznosi od 5.000 do 50.000 dinara. Obveznik koji je ranije podneo poresku prijavu ne mora da za istu imovinu svake godine podnosi novu prijavu, osim u slučaju promjena koje su od uticaja na visinu poreske obaveze u toj godini. S obzirom na to da su većinu poreskih prijava građani predali davne 1992. godine, kada je zakonom uveden ovaj vid oporezivanja, a zbog neinformisanosti uglavnom nisu prijavili naknadne izmene, Gradska uprava smatra da veći deo prijava treba ponovo podneti i prijaviti sve nastale izmene na nepokretnostima. Kako bi građanima pomogla u ovom postupku, Gradska uprava je pripremila brošuru Vodič kroz porez na imovinu, obezbedila besplatne formulare, telefon i mail za postavljanje pitanja, a tokom marta i produženo radno vreme na šalteru za podnošenje poreskih prijava u popodnevnim časovima i subotom. Gradska uprava Valjevo je od 1. januara 2008. godine preuzela naplatu najvažnijeg izvornog prihoda, poreza na imovinu, što je do tada činila Poreska uprava, a ova sredstva u celosti ostaju u gradskom budžetu. Zbog toga je formirano Odeljenje za utvrđivanje, naplatu i kontrolu izvornih prihoda u okviru Gradske uprave za društvene delatnosti, financije, imovinske i inspekcijske poslove.